Dobar dan, drage kolege i preduzetnici. Ja sam Biljana Trifunović, direktor i suvlasnik preduzeća IFA i bavimo se finansijskim konsultingom. Današnja tema posvećena je pre svega paušalcima. Tu bih želela da razjasnim dve stvari, a to je da bi neko bio paušalac, treba u biti da ispunjava dva osnovna pravila koja su propisana uredbom i zakonom, a to je da se bavi delatnošću koja je dozvoljena da bude paušalno oporeziva, pod broj 1 i pod broj 2, da godišnji promet, što znači od 1.1. do 31.12. tekuće godine, ne sme da pređe 6 miliona dinara. Tu se dešavaju neke greške. Poreska inspekcija trenutno kontroliše sada i paušalne preduzetnike, u smislu da kontroliše promet. Prvo bi vam kazala osnov kada se po zakonu ispostavlja račun klijentima. Prvi osnov je kada je pružena usluga, drugi kada je isporučena roba i treći kada ste avansno naplatili. Dešava se da pojedini preduzetnici, paušalci, umjesto da naprave predračun, naprave račun svom klijentu, do posla nikada ne dođe, s obzirom da su napravili račun, dužni su da evidentiraju taj promet u svojoj poslovnim knjigama, u seriji knjizi PK1 i na taj način dolaze u situaciju da probijaju propisanu sumu od 6 miliona dinara, a oni u stvari znaju da se posao nije realizovao, da ga nisu naplatili, nego da su samo napravili račun. Druga situacija je kada dođe do greške, kada dolazi do probijanja limita od 6 miliona dinara, jeste sledeća. Pogotovo vi koji radite za strane klijente, dešava se da napravite račun, na primjer, u eurima i pošaljete ga prvog u mesecu i ne proknjižite ga. Proknjižite ga tek 20. 25. kada ste naplatili. Pošto dolazi do promjene kursa dinara, dešava se da ljudi jednostavno onu sumu novca koju su primili, fakturisali su 1000 eura, na primjer, i u momentu fakturisanja to je iznosilo, na primjer, obavezno je da se primenjuje srednji kurs eura koji daje Narodna banka Srbije, znači tu kursnu listu primeniti i da to bude 121 dinar zarez 50, odnosno 121.500 dinara. U momentu kada ste naplatili, stiglo je ti 1000 eura kako ste fakturisali, dali ste nalog svoje poslovne banci da vam konvertuje taj novac u dinare, ona će vam to konvertovati po nižem kursu i vi dobijete primjera radi 120.000 dinara. Neki su grešili, pa su umjesto 121.500 dinara knjižili račun od 120.000 dinara i to može da vam napravi ozbiljne probleme prilikom poreske kontrole, jer poreski inspektor može da proceni da ste vi želeli da utajite porez, da ste iskazali u poslovnoj knjizi manje od onoga što jeste. Prema tome, prvo ispostavite predračun u dolarima, eurima, već kako ste se dogovorili, pa kada vam stigne već priliv novca, na dan taj ili dan ranije napravite konačan račun i po srednjem kursu Narodne banke Srbije proknjižite u svojoj knjizi PK1 promet onoliko koliko je to kada iskursirate svoju fakturu u valuti, koliko je to srednji kurs i toliko dinara upisujete. Hvala vam. Hvala vam. Vidimo se sljedeći put. Pogreš.